Druga ekipa Valjevskog šah kluba Sveti Nikolaj Srpski proteklog vikenda savladala je Šabački šah klub rezultatom 3,5 prema 2,5 u okviru četvrtog kola Srpske lige Sever. Valjevci na tabeli trenutno zauzimaju treće mesto sa 9 bodova u konkurenciji 12 ekipa. Pobede u duelu sa Šapčanima ostvarili su Dejan Živković, Zoran Grujičić i Nenad Popović, dok je remizirao Dragan Vujić. U narednom kolu na programu je gradski derbi Krušik Vršk Sveti Nikolaj. Završni deo Srpske lige Sever na programu je od 15. do 18. oktobra u Aranđelovcu.